U okviru strategije pametne specijalizacije u Srbiji važno mesto zauzima i hrana za budućnost. Strategija priprema na 3 godine sa ciljem da se privredni potencijali prilagode novim svetskim tržišnim trendovima. Posle nedavnog nastupa 14 kompanija iz Srbije na sajmu hrane u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, očekuje se bogatija ponuda proizvoda iz Srbije u ovoj bliskoj istočnoj zemlji. Već u prvoj godini komercijalne proizvodnje, hibridi Artesian kompanije Syngenta pozicionirali se kao jedni od najprinosnijih. Tome doprinele osobine poput bolje razvijenog korenovog sistema, kao i lakog prilagođavanja različitim vremenskim uslovima. Gledate Agrodan na vašoj televiziji. Mnogobrojne zanimljivosti iz sveta agrara izdvajamo i za ovo izdanje. Dobro nam došli! Zašto biste i dalje predviđali nepredvidivo? Artesian hibridi kukuruza prilagođavaju se bilo kojim vremenskim uslovima. Optimalno koriste vodu tokom čitave sezone i uvek donose više. Elitna selekcija hibrida. Artesian Syngenta. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka. Dobro za zemlju. Najveća očekivanja imamo od najbolje parcele. Zato sam učinio sve što je u mojoj moći da ostvarim visoki prinos i izabrao KVS Capitolis, Confites, KVS Smaragd i KVS Kašmir hibride nove generacije koji su pažljivo probrani za najbolje rezultate u intenzivnoj proizvodnji. KVS. Sejemo budućnost 1856. Navike potrošača se menjaju u celom svetu, što je nametnulo potrebu da u okviru strategije pametne specijalizacije do 2027. godine Vlada Srbije važno mesto dodeli i hrani za budućnost. To podrazumeva okretanje proizvođača visokotehnološkoj i održivoj proizvodnji. Strategija koju je usvojila Vlada Srbije predstavlja važan instrument za poboljšanje inovacionog i istraživačkog ekosistema u Republici Srbiji, kao i za razvoj ekonomije zasnovane na znanju i inovacijama, objavila je Radio Televizija Vojvodina. Prioritetne oblasti identifikovane kroz proces izrade ovog dokumenta, u kojima naša zemlja ostvaruje konkurentne prednosti i u koje je potrebno dalje investirati, su informaciono-komunikacione tehnologije, hrana za budućnost, kreativne industrije, mašine i proizvodni procesi budućnosti. Kada je u pitanju poljoprivreda, ističe se da promjena navika savremenih potrošača uslovljava potražnju za visokokvalitetnim i raznovrsnim proizvodima. Da bi naši prehrambeni proizvodi ušli na napredna tržišta, proizvođači moraju da se okrenu visokotehnološkoj i održivoj proizvodnji, ali i proizvodima dodate vrednosti poput organskih funkcionalnih proizvoda, hrane za potrošače sa specifičnim potrebama i drugih gotovih prehrambenih proizvoda. Nacionalna strategija pametne specijalizacije pripremana je tokom posljednje 3 godine prema metodologiji najboljih praksi zemalja članica Europske unije. Nakon identifikacije prioritetnih oblasti niza radionica sa gotovo 300 učesnika iz javnog, naučno-istraživačkog, privrednog i civilnog sektora, izrađen je nacrt strategije sa sveobuhvatnim paketom mera za svaku identifikovanu oblast. Srbija teži tome da bude deo jedinstvenog tržišta Evrope, što često stvara bojazan kod domaćih poljoprivrednih proizvođača. Poslednji primjer je sa uvozom pšenice, ali je nedavno ministar Branislav Nedimović skrenuo pažnju na to da se sa druge strane za izvoz moramo boriti kvalitetom.
uvoziti ili ne uvoziti. Odgovor ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića je da je nemoguće zatvoriti tržište, ali da nije tačno da je uvoz tokom cele godine potpuno slobodan. To je ta večita priča. Da li želimo slobodno tržište i slobodnu trgovinu ili ne? Ja ću ispričati jedan primer iz mog okruženja. Ja imam strica, on prvi meni kaže, kad ti misliš da zabraniš uvoz paprike i paradajza iz Albanije, Makedonije, da mi možemo da prodajemo naše. Ja moram sad svima da kažem, zato što ljudi ne znaju. U vreme kad se bere paprika i paradajz, u sezoni kod nas, mi imamo mere carinske zaštite. I one su 20%. Ne može da se uveze bez zaštitnih mehanizama. Ja mislim da to je jako važno ljudima reći. Ljudi to ne znaju. I mislim da može cijela godina za carinu nula. Nije tačno. Jedan od načina da se plasiraju domaći proizvodi u voćarstvu jeste razvoj prerađivačke industrije, zašto je primjer Budimka, istakao je ministar Nedimović na nedavnom sajmu voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva Agro Belgrade 2020. ali i razvoj kvaliteta u primarnoj proizvodnji. I zato je jako važno što kroz IPARD sad imamo nekoliko staklenika koje žele da grade, zato što žele da dobiju povrće koje dolazi u vreme kad ga nigde nema. A da to bude srpsko voće i povrće koje ima najveću moguću cenu. I to je suština poljoprivrede, da imate robu kad je niko nema. Bojazan kod domaćih proizvođača nedavno je nestala i zbog pšenice. Domaći mlinari i konditori tražili su uvoz, žaleći se na kvalitete domaćeg zrna. Ministar je kazao da će Srbija do kraja aprila uvesti samo oko 30.000 tona visokokvalitetnog žita i da će biti kupljeni samo oplemenjivači pšenice. A stručnjaci predlažu da se država dugoročno aktivno uključi poboljšanje kvaliteta domaćeg hlebnog žita. Kako kaže dr. Milan Prostran, nivo domaće agrotehnike u ovoj oblasti je jako nizak. Ja tu predlažem javno da država, ako želi da izađe iz tog problema, ona bi morala ove jeseni sa 100% najmanje da subvencioniše bar semensku pšenicu. Bar sa, da sa tih 60% sa tavana koje sejemo nadomestimo sa 100% deklarisanim semenom, mi bi već u jesen, tamo u žetvi 2021. osjetili veliki boljitak. A razlog da domaća prehrambena industrija traži bescarinski uvoz jeste bio baš izvoz, jer naročito su konditori već počeli da imaju problema pošto više nisu mogli da ispoštuju kriterijume. Sada kažu da imaju dovoljno rezervi i da će uvesti samo minimalne količine oplemenjivača. Pšenica je u februaru trebalo da bude u fazi mirovanja, ali zbog vremenskih prilika tokom jeseni, kako je ko mogao da uđe u parcelu, tako je i obavljao setvu, pa je pšenica i sada u raznim fazama, ocenjuje Milutin Đokić sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Februar je mjesec kada bi ozimi usevi trebalo da miruju, ali je atipična jesen i zima doprinela da setva bude nešto kasnije i retko koji poljoprivrednik je zasajao ove kulture u optimalnom roku, piše portal Agroklub. Kako ističe Milutin Đokić iz Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo, prošle godine setva se obavljala od 1. oktobra pa sve do decembra. Generalno je stanje dobro, zbog nedostatka snega bilo je bojasnije od golomrazice, ali to nije u toliko koji meri ostavilo traga na biljkama. Ono što nije baš uobičajeno za ovaj period je veća pojava bolesti i štetočina, ocenjuje Đokić. Tokom decembra, januara pa i u februaru imali smo velike temperaturne oscilacije, noć u minus, tokom dana i do 15 stepeni, ali to nije imalo nekog uticaja na pšenicu. Kada se pogledaju njive, one su popunjene, tako da ne bi trebalo imati bojazan da pšenica neće izdržati ovakvo vreme do kraja zime. To nije slučaj samo sa pšenicom i ostale ozime kulture. Ječem, ova stritikali sve su dobro nikle, bez obzira što su kasnije zasejane. Procena je da u nekih 40 cm dubine ima vlage. Pšenica još može dobro proći jer njen korenov sistem se spušta od 30 do 60 cm u dubinu, ali šta da se radi sa kukuruzom, kome se korenov sistem spušta i više od metar u dubinu. Kako ističe Đokić, selekcijom se može doći do ratarskih kultura koje bi bile tolerantnije na manjak vlage, ali bez vode ne može rasti ni jedna biljka. Bolje razvijen korenov sistem koji omogućava efikasnije iskorišćavanje vlage i hranjivih sastojaka iz zemljišta, kao i lako prilagođavanje različitim vremenskim uslovima, neke su od osobina zbog kojih su Artesian hibridi kompanije Syngenta već u prvoj godini komercijalne proizvodnje pozicionirali kao jedni od najprinosnijih.
Ratari Srbije se sve dramatičnije suočavaju sa klimatskim promenama koje ugrožavaju stabilnost njihove proizvodnje. Upravo stoga su sa optimizmom prihvatili Artesian tehnologiju, odnosno novu selekciju kukuruza kompanije Syngenta, koja im pruža viši stepen zaštite useva u stresnim uslovima i to pre svega zahvaljujući podvigu selekcionara koji su biljkama podarili mnoštvo karakteristika za kvalitetniju borbu sa izazovima. Već u prvoj godini komercijalne proizvodnje, ovi hibridi su dokazali svoju snagu. Ovogodišnje žetve u svim proizvodnim regionima ratare koji su posejali Artesian hibride učvrstile su u uverenju da su napravili dobar izbor. Postignuti rezultati Artesian hibride pozicioniraju u kategoriju najprinosnijih. Ovakve rezultate poljoprivrednici pripisuju osobinama Artesian hibrida koje su mogli da primete tokom sezone. To se pre svega odnosi na izuzetne agronomske karakteristike, bolje razvijen korenov sistem koji omogućava efikasnije iskorišćavanje vode i hraniva iz zemljišta. Odlična mogućnost prilagođavanja svim vremenskim uslovima i optimalno korišćenje vode tokom cele sezone doprinose bržem početnom porastu, formiranju jačeg stabla otpornog na poleganje i ostvarenju prinosa. Zahvaljujući izraženoj otpornosti na ekonomski najznačajnije biljne bolesti, Artesian hibridi proizvođačima daruju zdrave i lepo formirane biljke, a klipovi odličnog randmana donose obilje krupnih i pravilnih zrna velike apsolutne mase. Uz optimalno korišćenje dostupne vode tokom cele vegetacije obezbeđuje visoke i stabilne prinose u stresnim uslovima, a vrhunske u optimalnim. Artesian Syngenta. Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku vas informišemo. Ministarstvo životne sredine uskoro otvara konkurs za inovativne ideje o upotrebi biootpada. Jedan od dosadašnjih primjera, prerada rabljenog ulja iz 20 restorana na području više gradova u Srbiji. Najbolja vina iz regiona na salonu Grand Tasting 2020. krajem marta u Beogradu. Otpad koji nastaje od neiskorišćene hrane jedan je od potencijalnih rešenja kojim se može smanjiti negativan uticaj na životnu sredinu. Tim povodom na Fakultetu tehničkih nauka najavljeno je otvaranje javnog poziva za projekat Izazov za inovativna rešenja u upravljanju biootpadom. Otpad koji nastaje od neiskorišćene hrane jedan je od potencijalnih rešenja kojim se može smanjiti negativan uticaj koji on ima na životnu sredinu, objavljuje Radio Televizija Vojvodine. Tim povodom na FTN-u najavljeno je otvaranje javnog poziva za projekat Izazov za inovativna rešenja u upravljanju biootpadom. Projekat realizuje program Ujedinjenih nacija za razvoj sa Ministarstvom zaštite životne sredine i uz podršku Švedske ambasade kao i NALED-a. Važnost tretiranja biootpada prepoznalo i preduzeće iz Rumenke, koje je jedno od prošlogodišnjih dobitnika finansijske podrške. Njihova ideja bila je sakupljanje biootpada u vidu jestivog otpadnog ulja iz 20 restorana u Novom Sadu i Beogradu, ali i otpada od hrane, proizvodeći od toga biogas. Objavljivanje javnog poziva biće početkom marta i on će biti otvoren do kraja aprila, tako da ima još sasvim dovoljno vremena za sve zainteresovane učesnike da čuju više o pozivu, uslovima poziva, načinu prijavljivanja, a naravno više informacija će moći da pronađu na internet stranici inovacije klimatskepromene.rs, potvrdila je Ana Seke iz UNDP. Sa druge strane, praksa kompostiranja biootpada prisutna je uglavnom u domaćinstvima u ruralnim sredinama, a brojno stanovništvo ne živi u uslovima gde može tako da tretira biootpad. Završnom fazom projekta izvojit će se najboljih 5 ideja koje će dobiti finansijsku podršku od 50.000 do 200.000 dolara, kao i praktičnu pomoć pri realizaciji. Svima je jasno da su proizvodi iz organske proizvodnje zdravi za upotrebu, ali problem je u tome što su uglavnom manji prinosi. Dragovan Pavlović iz Bajine Bašte kaže da je ipak prošle godine uspeo da ostvari profit u plasmanu maline. Važno je u stvari na pravi način iskoristiti ono što nam nudi sama zemlja.
Moderan i brz način života nametnuo je takav princip u poljoprivredi gdje više nema vremena za ručno obrađivanje zemlje, već se sve svodi na uštedu resursa. Narodski rečeno, poljoprivreda bez oranja je poljoprivreda u kojoj se radi manje, a postiže više. Drugim rečima, koristi se inteligencija. Inteligencija koja je ona koja organizuje celokupnu prirodu, znači poljoprivredu, inteligencija u čoveku. Najosnovnija stvar je da proizvođač nije samo mašina, nego da on počinje da radi na sebi kako bi mogao da se poveže sa zemljištem, da osjeti zemlju, da osjeti biljke i da tačno zna kada šta da uradi. Prema tome, kada naučimo kako da koristimo prirodne zakone koji su svuda oko nas, tada ne moramo puno da se mučimo, bolesti će biti manje. Jer biljka postaje snažnija kada ima sve nutrients, kako se to kaže, sve što je hrani. Pametna poljoprivreda podrazumeva balansiranje već datih hranjivih materija u zemlji, adekvatno kombinovanje u pravom trenutku. Sve ovo već smo čuli u pričama o organskoj poljoprivredi. Radim na očevom imanju, imam trenutno pod zasadom malinu polku, to sam prvo zasadio. Imam kupinu triple kavu, malinu vilamet i to radim sve na organski način. Znači, đubrim stajskim đubretom, znači kupujem strogo konjsko đubre, znači vršim preradu konjskog đubreta sa ovim mikrobiološkim đubrima. Prema rečima proizvođača koji su prešli na organsku proizvodnju, prinosi su za nijansu niži ili isti, a korist je višestruka. Ja sam uspeo ove godine, znači 21. novembra, da donesem znači malinu polku proizvedenu na potpuno organski način. Za razliku od organske koja u Srbiji još uvijek nije zaživjela, konvencionalna proizvodnja nakon svog ogromnog uspjeha polako pokazuje svoje nedostatke. Konvencionalna poljoprivreda je svugdje ista. Budući da sve ovo veštačko što smo dobili, to je došlo iz Amerike i većina tih sredstava za pesticida, herbicida su nastali otprilike posle Drugog svjetskog rata. U prirodi veliku ulogu imaju i pčele, glavni oprašivači kojih je, zahvaljujući ljudskom nemilosrednom tretiranju biljaka insekticidima, svake godine sve manje. Sve navedeno govori u prilog novom, pametnom načinu bavljanja poljoprivredom koji je ne samo ekonomičniji, već i daleko zdraviji. Krajem marta u Beogradu će biti održan Grand Tasting 2020. na kojem bi trebalo da se predstave najbolje vinarije i najekskluzivnija i najkvalitetnija vina iz regiona. Prilika je to za ugostitelje i trgovce da sklope nove aranžmane, ali i za ljubitelje vina da probaju najprobranije marke sa našeg područja. Grand Tasting 2020. jedinstveni je i ekskluzivni salon vina na kojem će se naći selekcija od 30 najboljih regionalnih vinarija koje će predstaviti svoje najbolja vina. Održava se drugi put, a ovom prilikom u specijalnom programu bit će i selekcija najboljih regionalnih vinarija koje proizvode sve popularnija oranž vina, stoji na portalu AgroNews. Biće predstavljena mnoga izuzetna vina koja nisu lako dostupna i koje se ne otvaraju tako često, dok će ambijent najveće dvorane hotela Metropol Palace tog dana biti prilagođen atmosferi svojevrsnog vinskog bara. Svaki posetilac moći će da degustira i pije vina po svom izboru među 40 prisutnih izlagača. To znači da će mnogi imati priliku da prvi put probaju pojedina velika, vrhunska i ekskluzivna vina na čašu. Kakvo nas vrijeme očekuje narednih dana, saznajte u vremenskoj prognozi koja slijedi. Danas je u Srbiji prilično toplo za ovo doba godine, a dan će obeležiti i prolazno oblačenje koje će u večernjim satima doneti slabu kišu na severozapadu zemlje, a u toku noći padavine će se proširiti ponegde i u ostalim krajevima. Duva slab i umeren u južnom Banatu, jak južni i jugozapadni vetar, a najviša dnevna temperatura kreće se od 5 do 16 stepeni.
Drugog dana marta jutro će beležiti pretežno oblačno vreme, vetrovito, ali i dalje toplo, dok je pojava kratkotrajne slabe kiše moguća samo u pojedinim mestima. Posle podne očekuje se razvedravanje, a najviša dnevna temperatura kretaće se između 13. i 18. podeoka. Slične vremenske prilike i u utorak sa temperaturom do 20 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima, savjetuje se izvesna opreznost. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja mogući su kod meteoropata. Neophodna je dodatna pažnja učesnicima u saobraćaju. Gledali ste Agrodan, emisiju koja se bavila najaktuelnijim temama iz sveta poljoprivrede. Budite sa nama i sutra. Do tada prijatno i svako dobro.